Cilj sedmice programiranja jeste da se djeci i mladima na zabavan način približi programiranje i digitalna pismenost koja je danas svima neophodna. Sedmica programiranja na području kantona započela je 5. oktobra, a završna aktivnost bila je konferencija Bit by Bit. Na konferenciji je promovisano programiranje kao vještina neophodna u savremenom dobu. Nedžad Husičić, predsjednik Udruženja profesora i nastavnika informatike Tuzlanskog kantona. Mi smo simbolično nazvali Bit by Bit, upravo iz razloga što kreće od najmlađeg uzrasta pa do starijih i tako dalje. Neko je programirao igrice, neko je Arduino, mikrokontrolire, sve je bilo interesantno na svoj način, tako da bi iskoristio priliku to da se zahvalim svim profesorima, nastavnicima, učenicima, pristavnicima Ministarstva obrazovanja koji su prepoznali i podržali ove aktivnosti, dali saglasnost Pedagoškog zavoda Tuzla i... Na konferenciji su predavači bili eminentni stručnjaci na polju informatike koji su prezentovali značaj programiranja i ishode učenja kod učenika na različitim nivoima obrazovanja. Jedan od njih i profesor u elektrotehničkoj školi u Tuzli, Sejfudin Agić. Pokušat ću prezentirati na koji način smo mi u elektrotehničkoj školi gdje izvodimo nastavu orijentiranu ka djelovanju u kojoj nemamo zaista u konceptu kakav je sad mjesta za bilo kakve izmjene i dodatke, smo ipak uspjeli da Arduino tehnologije koji su nekakav hit, nešto što je veoma interesantno, prihvatljivo i opće poznato u posljednje vrijeme, implementirali u nastavni proces i kakvi su rezultati u stvari tog našeg rada. Ovom prilikom dodijeljeni su i certifikati za uspješno položene kurseve programiranja kod nastavnika, kao i certifikati za uspješno realizovanu sedmicu programiranja.